Danas je u Brčko distriktu od 234 testirana uzorka registrovano 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Članice udruženja oboljelih od malignih oboljenja Brčansko srce izvršile registraciju učesnika manifestacije Šetnja za ozdravljenje. Gradonačelnik Brčko distrikta primio učenike generacije u brčanskim srednjim školama. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Danas je u Brčko distriktu od 234 testirana uzorka registrovano 12 novih slučajeva zaraze virusom korona. Saopšteno je iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta. Na COVID odjeljenju Brčanske bolnice smješteno je 7 pacijenata, od kojih je jedno sa lakšom i šestoro sa srednje teškom kliničkom slikom. Trenutno su virusom SARS-CoV-2 u distriktu zaražena 94 lica, a na rezultate testiranja čeka se za još 22 uzorka. Nakon što su to učinile Brčanske princeze, takmičarke ženskog odbojkaškog kluba Bimal Jedinstvo, danas su se vakcinisali i članovi odbojkaškog kluba Mladost, sportskog kolektiva koji je minulih godina donosio mnogo radosti ljubiteljima sporta u distriktu. Šef Odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge vlade Brčko distrikta kaže da će se nastaviti sa ovakvom praksom jer između ostalog imunizacija popularnih sportista služi kao dobar primjer i pokazatelj ostalim građanima da je ova zdravstvena aktivnost, naravno uz poštovanje preventivnih mjera, jedini način zaštite od koronavirusa. Mislim da ovaj današnji njihov čin i pokazuje i poruku svim građanima jeste da način njihovog zdravog života, sportskog rezultata i ovo što je u ovom trenutku nama jako bitno jeste prevencija, da zajednički možemo pobijediti ovu pandemiju i da se čim prije možemo vratiti sportskim dvoranama i velikim uspjesima brčanske odbojke. Uz dogovor sa vodećim u klubu odlučili smo radi prevencije da bi spriječili dalje tog zaraze ili da bi se smanjile te neke mjere koje su vjerovatno će u budućnosti nas opet čekaju, da bi olakšali sebi treninge, utakmice, naravno putovanja i mogućnost igranja evropskih utakmica, odlučili smo se na taj potez da svi kolektivno vakcinišemo. Također pozvali bi ja kao kapiten kluba ispred svih u klubu sve ljude da dođu, da prime vakcinu, da zaštite sebe, da pokušaju na neki način da smanje ovu situaciju, da poboljšaju stanje u društvu. Članice udruženja oboljelih od malignih oboljenja Brčansko srce danas su na Trgu mladih u Brčkom vršile registraciju učesnika šetnje za ozdravljenje, koja se svake godine održava u Sarajevu. Zbog epidemiološke situacije šetnja će ove godine biti organizovana online, a sav prikupljeni novac od registracije učesnika namijenjen je podršci oboljelima od karcinoma. U svim gradovima Bosne i Hercegovine, pa tako i u Brčkom, danas je započela registracija učesnika ovogodišnje šetnje za ozdravljenje. Ovu aktivnost na Trgu mladih su organizovale članice udruženja Brčansko srce. Predsjednica udruženja Ramiza Musić ovom prilikom je rekla da će šetnje zbog epidemiološke situacije biti organizovana online, te da je sav prikupljeni novac od registracije učesnika namijenjen podršci oboljelima od karcinoma. Svako udruženje ima svoj tim i mi pozivamo građane da se registruju preko našeg tima. Simbolični 10 maraka košta registracija. S tom registracijom podržavate žene oboljele od karcinoma dojke. Od te registracije za sve naše sugrađanke koje se susrele sa dijagnozom rade se paketići prve pomoći kao i besplatni mamografski pregledi. Šetnja za ozdravljenje ove godine je planirana za 3. oktobar, a svi zainteresovani za učešće mogu se prijaviti do kraja tekućeg mjeseca u prostorijama udruženja Brčansko srce. Ja pozivam sve naše sugrađanke, one znaju zašto je registracija i koje god žele mogu se preko našeg tima registrovati.
Štand za registraciju Brčanskog srca danas je posjetio i šef Odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Sead Šadić. On je ovom prilikom istakao da podržava ovu akciju kao i sve druge koje Brčansko srce sprovodi. Ono što moramo prije svega istakti u ime odjeljenja i pohvaliti ovu aktivnost koju već godinama radi naše udruženje Brčansko srce, a to jeste niz preventivnih projekata kada je riječ o zdravlju. Tako da ovo je jedna od aktivnosti koje ovo udruženje radi i sa ponosom možemo konstatovati u ime lokalne zajednice da je ovo jedno od aktivnijih, ako možda i nije jedno od najaktivnijih udruženja koje se svakako bavi da na nekav način preveniraju određene stvari kada je riječ o zdravlju. Iz Brčanskog srca su ovom prilikom podsjetili da pokretni mamograf u Brčko ponovo dolazi u oktobru, a da prijave za besplatne mamografske preglede još uvijek traju. Poreska uprava Brčko distrikta naplatu direktnih poreza u prvoj polovini ove godine realizovala je u skoro 100% iznosu, a u dva slučaja naplata je u znatnoj mjeri premašila planirane veličine. Nešto niži procenat ostvarivanja bio je kod poreza na plate i nekretnine, što je uslovljeno određenim objektivnim razlozima, kažu u Poreskoj upravi. Direktorka Poreske uprave Brčko distrikta Tatjana Mihajlović kaže da je razrez po osnovu svih vrsta direktnih poreza u ovoj lokalnoj zajednici za 2021. godinu u apsolutnom iznosu bio na nivou od 28 miliona i 305 hiljada konvertibilnih maraka. Polovina od toga bila je obaveza za naplatu nadležnoj instituciji u prvih 6 mjeseci ove godine, što je uglavnom i realizovano. Naravno, tako visok nivo naplate podrazumijeva puno zadovoljstvo, ističe direktorka Mihajlović. Kada se analiziraju vrste prihoda po osnovu direktnih poreza, do manjih odstupanja je došlo kod prihoda po osnovu poreza na platu, koji je ostvaren u iznosu 75%, te kod prihoda po osnovu poreza na imovinu, gdje je također ostvarenje negdje oko 74%. Ovo bi se moglo obrazložiti činjenicom da je u drugoj polovini prošle godine stupilo na snagu Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o porezu na dohodak, kojim je uvećan lični odbitak sa 300 na 500 konvertibilnih maraka. Te sva ona lica koja nemaju prebivalište u Brčko distriktu, a ostvaruju prihode po osnovu nesamostalne djelatnosti, kao što su zaposleni u brčanskim institucijama i organima uprave, također ostvaruju ista prava kao i zaposlenici sa prebivalištem u distriktu. Sa druge strane, što se tiče poreza na imovinu, tu smo imali, evo kao i svake godine, manjih poteškoća oko same distribucije rješenja o utvrđivanju poreza na nekretnine, budući da je zaista veliki broj tih poreskih obveznika, negdje oko 35.000, a sva rješenja moraju biti lično uručena svakom poreskom obvezniku. Evo, sve naše raspoloživi resursi su trenutno na terenu, te vršimo distribuciju iza tih rješenja i očekujemo naplatu ovoga poreza u planiranom iznosu. Odgovarajući na pitanje da li je aktuelna pandemija imala utjecaja na naplatu direktnih poreza, Mihajlovićeva kaže skoro neznatan, što potvrđuje praktično 100% naplata poreza za prva dva kvartala ove godine. Potvrđuje to također i podatak, naglašava direktorka, što je kod nekih fiskalija naplata bila čak puno veća od planiranih iznosa. Kod poreza na dobit ostvarenje iznosi 123% u odnosu na plan, a kod poreza koji se ubire od igara na sreću planirano je bilo 350.000, a ostvareno 518.000 maraka. Fond solidarnosti opštine Šamac organizovao je prijem za djecu ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca, učenike osnovne i srednje škole čije porodice su članovi fonda. Tom prilikom uručena im je jednokratna novčana pomoć u visini od 50 konvertibilnih maraka. Za 14 osnovaca i 18 srednjoškolaca iz kase uzajamne pomoći boračkim kategorijama, ovaj put Fond solidarnosti opštine Šamac je obizbjedio 1600 konvertibilnih maraka. Simboličan novčani poklon koji im je uručen, kako kažu, znak je da se cijeni doprinos njihovih očeva u stvaranju Republike Srpske. Zahvalna sam Fondu solidarnosti što misli na nas, djecu iz boračkih kategorija, i ovaj novac ću potrošiti za nešto što mi je potrebno za školu. Veoma sam zahvalna
Fond solidarnosti za novac i sam veoma zahvalna zato što ljudi misle na nas i novac ću potrošiti za kupovinu knjiga. Već 15 godina bez prekida Opštinski fond solidarnosti na početku školske godine organizuje prijem za osnovce i srednjoškolce, na kraju za maturante, a u decembru za studente iz boračkih kategorija stanovništva kako bi im uručili jednokratnu pomoć. Bitno je jako da pokažemo solidarnost na djelu, jer mislim da svakom roditelju dobro dođe u ovoj teškim vremenima i krizi, pogotovo za naše kategorije koje su uglavnom nezaposleni, demobilisani borci, ratni vojni invalidi. Svaka pomoć im je dobro došla. Za Fond solidarnosti opština Šamac je ove godine iz budžeta izdvojila 2.500 maraka. Pored toga, ja uvijek volim da naglasim da i službenici opštinske uprave su članovi fonda i da dobrovoljno od svojih ličnih primanja izdvajaju određen novčani iznos koji se također uplaćuje na račun fonda. Iskoristila bih priliku da u ime opštinske uprave pozovem i javna preduzeća i javne ustanove sa područja opštine Šamac, ukoliko nisu članovi fonda, da se istom priključe, da na takav način pomognu u njihovom nesmetanom funkcionisanju. Iz fonda pozivaju građane da im se pridruže ukoliko žele podržati njihov rad i podsjećaju da o iznosu uplate sami odlučuju, kao i da pomoć dobijaju samo članovi iz boračkih kategorija stanovništva. Novi četvrti talas COVID-19 stigao je i u Bijeljinu. Proteklih dana u Domu zdravlja zabilježen je drastičan rast pozitivnih na virus korona, čiji simptomi ukazuju na delta soj. Do danas je u Bijeljini vakcinisano oko 17.000 građana, ali iz ove ustanove apeluju na Semberce da se odazovu masovnoj imunizaciji. Zbog kršenja mjera, epidemiološka situacija u Bijeljini otela se kontroli zadnja dva dana u Domu zdravlja, koji pokriva 59 okolnih sela, te Pelagićevo i Donji Žabar, registrovano je po 14 pozitivnih na virus korona, što je oko 60% u odnosu na ukupan broj testiranih. Zdravstveni radnici kažu da je došlo do masovnog opuštanja stanovništva, što je zakomplikovalo situaciju. Trenutno su u Bijeljinskoj bolnici 3 osobe na respiratoru, a 6 na kiseoniku. Sa simptomima, povišenom temperaturom koja traje danima, čak šmrcanjem što se nije dešavalo u prethodnim atacima, zato sumnjamo da je ovo delta soj, znači curi nos, jedna opšta malaksalost. Oni koji su vakcinisani nemaju izražene simptome, ali oni koji nisu vakcinisani dolaze sa, mogu vam reći, i ne samo lakim, nego i poluteškim simptoma koji vode nas, navedu da im uzimamo test. U Bijeljinskom domu zdravlja od danas su pooštrene mjere ulaska u ovu zdravstvenu ustanovu, što ukazuje na ozbiljnu situaciju, kakva je bila u aprilu ove godine. Zbog toga iz ove ustanove apeluju na građane da se vakcinišu. Vakcinalni centar ima na raspolaganju sve vakcine, a radi svaki dan od 7 do 12.30. Do vašeg dolaska 17.005 stanovnika Bijeljine je vakcinisano prvom dozom, a do ovog momenta 13.816 ljudi našeg područja iz našeg grada je vakcinisano drugom dozom. Znači, potpuno ste zaštićeni. Vi kada primite drugu dozu ovdje, dobijate sertifikat koji možete koristiti u svakoj zemlji ovog svijeta sa QR kodom koji se skenira na svakoj granici i na 3 strana jezika. Bijeljinci smatraju da je vakcina neophodna kako bi se stalo u kraj virusu korona. Ruža Paljić primila je kinesku vakcinu i ohrabrila druge na imunizaciju. Preporučujem zbog toga za bolje sutra da budemo zdravi, za naše zdravlje i drugih. Odlučila sam da se vakcinišem, da ne bi došlo do gore, da se bude zdravo. Tako preporučujem i drugima. U Bijeljinskom domu zdravlja do sada je vakcinisano oko 17.000 građana. Međutim, zbog blizine granice veliki broj Semberaca vakcinisan je u Srbiji, zbog čega ova zdravstvena ustanova apeluje da se prijave radi kompletiranja statističkih podataka o imunizaciji u Srpskoj. We'll be right back.
Danas je u Brčko distriktu od 234 testirana uzorka registrovano 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Članice udruženja oboljelih od malignih oboljenja Brčansko srce izvršile registraciju učesnika manifestacije Šetnja za ozdravljenje. Gradonačelnik Brčko distrikta primio učenike generacije u brčanskim srednjim školama. Poštovani gledaoci, objektiv je završen. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče. U Bosni i Hercegovini danas sunčano vrijeme, a poslije podne očekuje se na oblačenje u južnim krajevima, kasnije i u centralnom pojasu. Najviša temperatura vazduha biće između 24 i 29, na jugu i sjeveru do 32 stepena Celzijusova, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Vjetar će biti slab do umjeren sjeveroistočni, a u Hercegovini i jugozapadnim područjima jugozapadni. U subotu u Bosni i Hercegovini se prognozira pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 15, na jugu naše zemlje do 21 stepen Celzijusa. Najviša dnevna temperatura zraka između 28 i 33, a na jugu zemlje do 36 stepeni Celzijusovih. Evo i pregleda izmjerenih temperatura danas u našoj zemlji. U Brčkom slično vrijeme kao i u ostatku zemlje. Preovladavalo je uglavnom vedro i sunčano. Jutro je bilo malo do umjereno oblačno i veoma niske temperature do 9 stepeni, a tokom dana temperatura je rasla i do 30 stepeni Celzijusa. Slično vrijeme uz nešto više temperature vazduha najavljuje se i sutra u našem gradu. Temperature će se kretati od 16 stepeni Celzijusa u jutarnjim satima do 29 u najtoplijem dijelu dana. I drugog dana vikenda preovladavaće vedro, sunčano i toplo vrijeme sa ugodnim temperaturama vazduha koje u najtoplijem dijelu dana ipak neće prelaziti 30 stepeni Celzijusa. U ponedjeljak najniža prognozirana temperatura bit će 18, a maksimalna dnevna 30 stepeni Celzijusa. Nastavlja se period ugodnih biometeoroloških prilika. Stabilno vrijeme sa više svježine tokom noći i jutra, te ugodnije temperature tokom dana povoljno će djelovati na većinu populacije. Na jugu uz više sunca će također biti ugodnije s obzirom da neće biti vruće. Preporučljivo je zaštititi se od štetnog UV zračenja s obzirom da će vrijednosti UV indeksa i dalje biti visoke. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju.